Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su i po nalogu tužilaštva odredili zadržavanje do 48 sati AĐ 21 godine iz okoline Negotina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. On se tereti da je na ulici 69-godišnjoj ženi otrgao torbu u kojoj su se nalazila dokumenta i novac. AĐ će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti sproveden osnovnom javnom tužiocu u Zaječaru. Fondacija za lokalni i ekonomski razvoj opštine Majdanpek u četvrtak 16. marta organizuje predavanje za poljoprivrednike na temu upravljanje gazdinstvom i analiza zemljišta. Predavanje u okviru projekta Pomoć Evropske unije poplavljenim područjima u Srbiji koje realizuje FAO u saradnji sa predavačima iz poljoprivredno-stručno savetodavne službe Negotin će biti održano u velikoj sali opštine Majdanpek, a početak je zakazan za 10 sati. Opštinska uprava Majdanpek obaveštava građane sa prebivalištem na teritoriji opštine, uključujući i punoletna lica na dan izbora, da mogu da izvrše uvid i upis u birački spisak, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku podataka u biračkom spisku. Ovo pravo mogu ostvariti i interno raseljena lica, odnosno lica koje imaju prebivalište na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije, a boravište na teritoriji opštine Majdanpek. Uvid u birački spisak i podnošenje zahteva za upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku može se vršiti svakog radnog dana od 7 do 15 sati u zgradi Skupštine opštine Majdanpek u kancelariji broj 1 do 17. marta u ponoć. Sa sobom je potrebno poneti ličnu kartu. Na teritoriji opštine Majdanpek glasanje će biti održano na 41. biračkom mestu. Kandidat za gradonačelnika Zaječara ispred koalicije Aleksandar Vučić, brže jače bolje, dr. Ivan Čikarić, obišao je danas tri zaječarska sela, Dubočane, Glogovicu i Malu Jasikovu, da bi razgovarao sa meštanima o problemima koji ih muče. On je rekao da se na početku mora podvući crta kako bi se ustanovilo šta do sada nije rađeno kako treba i da se greške što pre isprave. Sela su nam veoma bitna jer ona hrane grad i zato je važno da lokalna samouprava pomogne, dodao je dr. Čikarić i kazao da je važno da se i domaćini aktivno uključe u rešavanje problema. Predsednik Srpske radikalne stranke i kandidat za predsednika Srbije, dr. Vojislav Šešelj, posetiće sutra Zaječar. On će na gradskom trgu biti u 10.30, gde će razgovarati sa građanima o predsedničkim, ali i lokalnim izborima u Zaječaru, koji su zakazani za 23. april. Pre Zaječara Šešelj će posetiti Boljevac, a posle toga i Majdanpek. Na državnom takmičenju iz matematike za srednjoškolce, koje je održano u 9. Beogradskoj gimnaziji Mihajlo Petrović Alas, zaječarski gimnazijalci Petar Vasiljević i Milutin Nikodijević osvojili su drugu nagradu. Na ovom takmičenju učestvovali su i Luka Ćirić i Marijana Cvetković. U osnovnoj muzičkoj školi Stevan Mokranjec u Zaječaru u četvrtak će biti organizovana promocija Negotinske srednje muzičke škole. Nastavnici i direktorka Negotinske škole odgovaraće na pitanja učenika o tome kako se upisuje srednja muzička škola, koji su uslovi za upis, koje sve odseke škola ima i šta posle završene srednje muzičke škole. Početak promocije zakazan je za 18 sati. Na repertoaru pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović večeras je repriza predstave Soko zove orla po tekstu i u režiji Miroljuba Rikija Nedovića. Karte se mogu kupiti na blagajni pozorišta, početak je zakazan za 20 sati. U istočnoj Srbiji do kraja dana promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Sutra nakon umereno oblačnog jutra ponegde i sa maglom, tokom dana smena sunčanih i oblačnih intervala. U toku noći ponegde će biti uslova za slabu kišu, na planinama za slab sneg. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 2 do 4, maksimalna dnevna od 9 do 13 stepeni.